Pripadnici LGBT populacije iz Bosne i Hercegovine, ali i zemalja regiona, počeli su mirnu šetnju u podne kod lokacije kod Vječne vatre, a završili je oko 14 časova na trgu ispred Parlamentarne skupštine BiH. Učesnici gej parade poručili su da od danas kreću u borbu za svoja prava na ulicama, školama, radnim mjestima, pa čak i u svojim porodicama, gdje su, kako kažu, doživljavali diskriminaciju. Nadamo se da zaštita naših prava neće ostati na ovome danas, nego da će se omogućiti svakodnevna podrška ostvarivanju prava i sloboda svih LGBTIQ osoba. Napominjem da je pravo na slobodu izražavanja jedno od osnovnih ljudskih prava koje je LGBTIQ osobama uskraćeno. Jedan dan u godini biti slobodan, naspram ostalih 365, i nije neki uspeh. Poenta je da postignemo da svih 365 dana u godini budemo slobodni, da na ulicu izađemo kako želimo, obučeni, da nosimo šminku ili ne nosimo, da nosimo suknju ili ne nosimo. Pa najvažnija je poruka ta da gej, lezbijke, interspolne, transrodne osobe izlaze na ulicu, znači koriste svoju slobodu okupljanja, da ukažu na probleme koje se svakodnevno susreću u našoj zemlji. Iako na samoj povorci nije bilo incidenata, na kontraskupu povorke koji je nekoliko časova ranije održan u parku u Sarajevu, napadnut je novinar televizije N1. Na ovom skupu od 200 ljudi učesnici su nosili transparente sa uvredljivim porukama, a mogao se čuti i ratni usklič Allahu Ekber. Današnju povorku ponosa je obezbjeđivalo oko 1200 policajaca, a i prije samog početka šetnje u Sarajevu su bile jake mjere obezbjeđenja. Zajedno sa psima za otkrivanje eksplozivnih sredstava, policajci su pregledali sve saksije, šahtove, ruksake svih učesnika, kafiće i prodavnice. Na krovovima zgrada također su na oprezu bili i pripadnici antisnajperske zaštite. Svi ulazi prema povorci su bili blokirani, a na skup se moglo ući samo u periodu od 11 do 12 časova. Većina političara u BiH izbjegla je da iskaže svoj stav o povorci ponosa.